Na sastanku je konstatovano da učešće pomenutih udruženja u izradi dvogodišnjeg akcionog plana koji je u toku, a koju predviđa strategija kulturnog razvoja grada Novog Sada, otvara velike mogućnosti da oni aktivno učestvuju u kreiranju kulturne politike. Učestvovanjem u izradi akcionog plana želimo doprineti i kvalitetnijim konkursima gradske uprave, a ideja je da će komisije koje budu odlučivale o dodeli sredstava iz budžeta grada Novog Sada u buduće morati da obrazlože svoje odluke, što će doprineti boljem i transparentnijem odnosu između gradske administracije i građana. Resorni član gradskog veća izjavio je da pomenuta udruženja imaju pravo da predlože članove komisije za evaluaciju i izbor projekata za finansiranje, ali samo pod uslovom da ti članovi ne budu u sukobu interesa. Namera grada je da razvija što efikasnije mehanizme podrške svima koji deluju u kulturi, kao i uslove za najveći mogući nivo participativnosti zainteresovanih pojedinaca i organizacija kako bi kulturna politika bila odraz zajedničkog angažmana, a radi zadovoljenja opšteg interesa u kulturi grada Novog Sada. Želimo da ovakvi sastanci budu redovna praksa i to samo kao jedan od modela kontinuirane komunikacije između gradske administracije i udruženja koja deluju u lokalnoj kulturi. Gradska uprava za kulturu je najavila i da će u okviru projektnog finansiranja u oblasti kulture naredne godine biti posebno raspisan konkurs namenjen udruženjima koje se bave savremenim umetničkim stvaralaštvom. Podsjetimo, nezavisna kulturna scena Novog Sada umrežila se tokom leta kako bi probleme koji već godinama postoje rešila u dijalogu sa gradskim većem za kulturu i institucijama grada.